Vlada Ukrajine podnela je Skupštini predlog zakona kojima može da se ukine Ukrajinska pravoslavna crkva ako ukrajinske vlasti zaključe da je povezana sa Rusijom. TAS navodi da je predlog zakona sastavljen prema uputstvima ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog. Predstavnik vlade u Skupštini Taras Melničuk napisao je na svom nalogu na mreži Telegram da predloženi zakon predviđa izmene i dopune važećeg zakona koji onemogućava delovanje verskih organizacija čiji je centar upravljanja van Ukrajine i to u državi koja vrši agresiju na Ukrajinu. Ukrajinski predsjednik Zelenski je sredinom decembra naložio parlamentu da izradi predlog zakona o zabrani verskih organizacija povezanih sa centrima uticaja u Ruskoj Federaciji, navodi TAS. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.